Vladajuća koalicija njemačkog kancelara Olafa Scholza dogovorila se da udvostruči njemačku vojnu pomoć u Ukrajini sljedeće godine na 8 milijardi evra, javio je Bloomberg News, pozivajući se na izvore upućene u temu. Ukoliko mjeru odobri parlament u Berlinu, u kojem stranke iz Scholzove koalicije imaju većinu, njemačka potrošnja na odbranu bila bi povećana iznad ciljanih 2% brutodomaćeg proizvoda, što su obećale sve članice NATO saveza, dodaje se u izvještaju. Poslanici Scholzovi socijaldemokrata, slobodni demokrati i Zeleni postigli su dogovor o povećanju sredstava za Ukrajinu tokom pregovora ove sedmice o predloženom saveznom budžetu za 2024. godinu, navodi Bloomberg News. Njemačko ministarstvo odbrane za sada nije dostupno za komentar.